Dan škole Radoje Domanović obeležava se 1. aprila. Slučajno ili ne, tek svetski dan šale i rođendan nove škole se poklapaju, a direktorka škole Jelica Aleksić je, pozdravljajući okupljene na svečanoj priredbi u gradskom pozorištu, ovako to prokomentarisala. 1. april je dan šale, a Radoje Domanović je pisao satira. Jedno i drugo izaziva smeh, ali različito prizvuka. Večeras je svečana priredba povodom 65. godine, odnosno 65. rođendana naše škole, tako da smo se trudili kao i svake godine da i ovu godinu obeležimo svečano priredbom đaka učenika osnovne škole. Kolažni program pripremili su učenici i mlađih i starijih razreda, a pored roditelja i nastavnika centralnu priredbu povodom dana škole pratili su i predstavnici pobratimske osnovne škole 23. oktobar iz Sremskih Karlovaca. Radoje Domanović, poštujući tradiciju u obrazovanju i vaspitanju generacija, nastavit će i u buduće da ulaže u poboljšanje uslova za rad i boravak dece, kako u matičnoj školi u gradu, tako i u izdvojenim odeljenjima.